إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Zabilježio je Imam Buhari u svom sahihu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: الإيمان بضع وستون أو بضع وسبعون شعبة. Vjera, iman, sastoji se od 60 ili 70 i nekoliko dijelova. فَعَلَاهَا قَوْلُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ. Najuzvišeniji dio je izgovor kelime i šehadeta لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ. وَأَدْنَاهَا إِمَاتَةُ الْأَذَى عَنِ الطَّرِيقِ. A najmanji dio vjere je da čovjek skloni smetnju sa puta. I Imam Bejheki pobrojao je dijelove vjere na osnovu Kur'ana i hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i po njegovom brojanju mi smo došli do 36. dijela vjere, a to je povjerljivost. Biti povjerljiv. Šta to u stvari znači? Šta je to povjerenje? I koliko je važan taj dio vjere? Uzvišeni Allah dželešanu ukazao je u Kur'anu: Inna aradna l'amanete ala samavati wal ardi wal jibal. Mi smo ponudili emanet nebesima, zemlji i planinama. Fa abaynaha wa ashfaqna minha. A one su to odbile i pobojale su se. Wa hamalaha al-insan. A taj emanet, to jest povjerljivost, ponio je insan. Innahu kana zaluman jahula. Zaista je čovjek kao biće sklon nasilju i sklon neznanju. U drugom ajetu uzvišeni Allah dželešanu je kazao: Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah vam naređuje da povjerenje ili poslove i stvari od povjerenja date onima koji su ih vrijedni, koji ih zaslužuju. I da ono što su vam ljudi dali na povjerenje, da im to vratite. A Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je kazivao i govorio: Eddi l'emanete ila men i'temenek, wa la tahun men khanek. U hadisu kog je zabilježio Ebu Davud u svom sunenu, prenio Ebu Hureyre radijallahu anhu, u svoji da je kazao:
ono što ti je dato na povjerenje, vrati onome ko ti je dao. I nemoj prevariti onoga ko je prevario tebe. Vala tahud men hanek. I nemoj prevariti onoga ko je prevario tebe. Također je Allah poslanik a.s.v. kazivao, kako stoji u hadisu Buharije i Muslima od Ebu Hurajre radijallahu anhu, ajetul munafiqi thalath. Troje su znakovi licemjerstva. Ida haddethe kadeb, kada govori laže, wa ida wa'ade ahlef, kada beća ne ispuni, wa ida tumina khan. Kada mu se nešto povjeri, on to iznevjeri i pronevjeri. Iz svih ovih vjerskih tekstova i drugih koje nismo ovdje spomenuli, mi nalazimo da povjerljivost zalazi u sva pitanja vjere i čovjekova lična pitanja u međuljudskim odnosima. Naprimjer, Allah Dželešanu je ponudio emanet u smislu slobode izbora. To što smo rođeni kao ljudi i imamo pravo na slobodu izbora, hoćemo li poslušati Allahovu vjersku naredbu ili ne, to je najveći emanet koji smo ponijeli. Emanet koji su odbili zemlja, nebesa, planine, svi su odbili jer su se bojali tog emaneta. Ljudi su ponijeli. I odakle nama sloboda izbora, hoćemo li biti ovakvi ili onakvi. Ali odgovornost za takvu slobodu izbora je veliki emanet. I tu povjerljivost u naše doba, nažalost, većina ljudi ne ispunjava. Zatim sve vjerske naredbe su date nama na emanet, na povjerljivost. Naprimjer, sad je bio Ramazan. Da li si postio ili nisi postio, da li to neko provjerava ili ne? Ne provjerava niko. To je tvoj emanet kod tebe. Da li ćeš to izvršiti ili ne? Zbog toga neki učenjaci kažu i abdest je emanet. Šta to znači? Znači, da li ćeš uopšte doći klanjati sa abdestom? Ili ćeš doći nepotpunog abdesta ili bez abdesta i kako? To je emanet kod tebe. Zato neki učenjaci kažu i gusul je emanet. Šta to znači? Samo ti znaš da ti se okupao za gusul ili ne. Prema tome sve vjerske naredbe, sve vjerske zabrane spadaju pod taj emanet. Da li ćeš ti sada pred društvom gdje su vjernici i nećeš recimo piti alkohol? A kad dođeš u društvo gdje se pije alkohol, pridružit će im se. Ili recimo i u svojoj kući. To je emanet kod tebe. Sve zabrane i sve naredbe su na naše povjerenje date. I zbog toga na sudnjem danu, u stvari, Allah Dželešanu će se obratiti Ademovim potomcima i kazat će Elem ahed ilejkum ja beni Adem ella ta'budu šejtana. O sinovi Ademovi, kad bude gotovo, završeno sve, o sinom i Ademovi, zar vam nisam na povjerenje dao da šeitana ne obožavate, da obožavate samo mene? To je veliko povjerenje. Najvažniji i najveći. Prema tome, ponovit ću još jedan put. Cijela vjera, sloboda izbora, sve vjerske naredbe i vjerske zabrane su emaneti kod nas. Druga vrsta emaneta su zemaljske prirode.
one koje su osnovne i one koje su stečene. Naprimjer, porodica. Porodica je emanet kod tebe. Djeca su emanet kod tebe. Odgoj djece je tvoj emanet i zato naredba u Kur'anu nije djeci da se čuvaju vatre. Ja i ohaladina amenu ku anfusekum alikum narod. O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Naredba je tebi. Zato što je to emanet tebi na vratu. I to se ne može prespavati. I to se ne može zaobići. Također odgovornost društvena za izgovorenu riječ. Koliko puta kažemo ili napišemo, što je još gore, ostaje pisani trag, pa nekoga povrijedimo, pa nekoga rastužimo, pa nekome zulom učinimo. I to povjerenje i odgovornost za izgovorenu riječ danas je skoro pa da i ne postoji kad se vidi to stanje na društvenim mrežama. A imaju i takozvani stečeni emaneti. A to je ono čime nas vjera nije obavezala, ali smo se obavezali mi sami. Kao što su zaklete. Ko se zakune da će nešto uraditi ili nešto neće uraditi, ili se zavjetuje Allah da će nešto uraditi ili da neće uraditi. To su emaneti koji svaki čovjek preuzima. Preneseno je od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ni jedan čovjek neće moći staviti nogu na sirat čupriju, na most preko džehennema, dok ne vidi šta je uradio sa emanetima i šta je uradio sa rodbinskim vezama. I treća, odnosno zadnja vrsta emaneta, to su emaneti u vidu povjerljivih položaja. Kazao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kogod od moga ummeta bude nadređen na desetoricom ljudi. Znači ovdje poslanik ne govori o tome da je neko imam, halifa, ovo, ono. Na desetoricom ljudi nadređen. Pa im oteža. Neka mu Allah oteža i na dunjalu i na ahiretu. Zamislite. Emaneti koji su u vidu položaja, to su ogromne stvari, su u pitanju života ljudi, u to spadaju i džemati. Gdje ljudi preuzimaju emanete odgovornosti za vjerski život jedne grupe. Taj vjerski život jedne grupe zavisi od rada tih ljudi. I ako je neko preuzeo nešto od tih odgovornosti, onda mora da vodi računa i o tome kako će to izvršiti i šta će uraditi. Jer, pazite, ima jedna stvar koja je vrlo važna. Ti prije preuzimanja odgovornosti, slobodan si da je uzmeš ili ne. Ali kad si je preuzeo, više nisi slobodan da je uzmeš ili ne. Tad ili si je ponio onako kako treba, ili nisi je ponio onako kako. Ja molim uzvišenog Allaha dželešanu da mi svoje emanete, sve jedno porodične, društvene, vjerske i sve druge koji su nam dati za vrat, obavimo kako treba i da budu primjeni od nas. Kulu kao bihada, vas safiru, vrame.